U okviru projekta Smanjenje siromaštva kroz mogućnosti zapošljavanja u cilju pristupanja Srbije Evropskoj uniji, organizacija HELP danas je u zgradi Skupštine opštine Bogatić potpisala ugovore o donaciji sa 16 finalnih korisnika. Ugovori o dodeli bespovratnih sredstava za nabavku opreme za početak ili razvoj poslovne aktivnosti koje finansira Švedska agencija za međunarodni razvoj i saradnju SIDA, a realizuje nemačka organizacija HELP u saradnji sa opštinom Bogatić, potpisani su u prosječnim iznosima od 1500 i 2400 eura. Da ovo bude jedan uspešan početak jedne lepe priče, nadam se dugoročne saradnje sa HELP-om, a sa već odruženjem mi imamo izuzetno saradnje. Krajem godine, čini se 22. decembra, smo potpisali memorandum o saradnji koji smo 12. aprila ove godine pretočili ugovor i evo, vrlo brzo imamo konkretizaciju ovog našeg zajedničkog rada na ovom projektu, a to jeste svakako potpisivanje ovih ugovora o donaciji koje će pomoći vama koji počinjete da razvijete sopstveni biznis sa onima koji već rade da unaprede svoju delatnost. Pa mi smo danas u opštini Bogatić potpisali ugovore o saradnji sa krajnjim korisnicima donacije, u smislu da će oni u narednom periodu od strane HELP-a dobiti potrebnu opremu i materijal koji je specificiran kako u ugovoru, a do tog koraka smo došli na način da su oni u prvom redu konkurisali kod nas putem jednog aplikacionog formulara i svi oni koji su zadovoljili minimum kriterijama su obiđeni u kućnoj poseti gde su utvrđeni još neke činjenice, detalji i nakon kućnih poseta formirana je konačna lista na osnovu kriterijama utvrđenim za bodovanje i po toj konačnoj listi bilo je planirano 15, ali smo mi uspeli s obzirom na neke uštede u budžetu i s obzirom na da kažem, manju potražnju sredstava pojedinih korisnika. Uspeli smo da u startu podržimo 16 korisnika, gde još imamo 3 korisnika na rezervnoj listi koji će, eventualno ukoliko neko u narednom periodu odustane ili ne bude želeo da nastavi učešće u projektu, oni će, da kažem, uzeti mesto mesto njih i dobiti isto sredstva u iznosu od 1500 i 2400 evra protiv vrednosti. Kažete, imali prostora u opštini Bogatić i zainteresovanih za neke buduće projekte? Pa za neke buduće projekte u smislu dodele grantova naravno da ima, jer smo mi prvi put ovde u ovoj opštini, prvi put radimo i kad su ljudi videli i saznali o čemu se radi, naravno da postoji interesovanje, tako da ćemo se mi truditi u nekom narednom periodu, jer projekat se ne završava sada ni krajem ove godine, nego trajeće u naredne 2 godine, gde su još postoje komponente druge projekta u smislu i podrške zapošljavanju mladih i kroz radnu praksu i podrške uvođenja sistema primarne separacije otpada, to je zajednički projekat sa ministarstvom, tako da imat ćemo prostora da i u naredne 2 godine pokušamo da još neke korisnike u opštini Bogatić podržimo na ovaj ili na onaj način. Potpisivanjem ugovora u aprilu mesecu ove godine između opštine Bogatić i organizacije HELP započela je saradnja na projektu kojim je podržano 16 biznisa uz učešće 56% žena i 56% Roma u njihovim namerama da započnu ili razviju poslovne delatnosti. Ovo udruženje Roma Bogatić, lokalna samouprava i HELP organizacija Švedske nam je omogućila da uđemo u ovaj projekat. Meni lično treba za rashladnu vitrinu u cvećari koja će mi mnogo značiti i poboljšati samim tim moju prodaju i održavanje cveća u radnji. Dobio sam cekular za drva i cepač koji će mnogo značiti u budućem za opstanak moje porodice da mogu neki biznis da pokrenem. S time se mnogo zahvaljujem opštini i društvu Roma. Vrednost dela projekta u Bogatiću iznosi oko 30.000 eura, a učešće lokalne samouprave u sufinansiranju direktnih troškova za nabavku opreme iznosi 5.760 eura.